Razvoj i napredak Novog Sada prati i razvoj infrastrukture u gradskim i prigradskim naseljima. Kisač, koje je pretežno naseljeno Slovacima, posetili su Milan Đurić i profesor dr. Vesna Turkulov, nosilac liste Aleksandar Vučić – Novi Sad sutra, na predstojećim lokalnim izborima. Ovom prilikom Đurić i Turkulov razgovarali su sa okupljenim građanima o potencijalima malog preduzetništva, angažovanja udruženja žena, a prisustvovali su i nogometnoj utakmici. I ovom prilikom istaknut je značaj unapređenja zdravstvene zaštite meštana Kisača. Zdravlje i dobrobit građana je u samom vrhu naših prioriteta, istakao je prvi čovek grada Novog Sada. U prethodnom periodu realizovano je niz infrastrukturnih projekata za prigradska naselja u Novom Sadu. U Kisaču su izvedeni radovi na izgradnji 31,5 km kanalizacione mreže za 1586 domaćinstava, koja su time dobila mogućnost priključenja na kanalizacioni sistem. Ova investicija je još jedna u nizu investicija kojom su potvrđena kontinuirana nastojanja grada Novog Sada da se unapredi komunalni standard u svim prigradskim naseljima.